Dobro veče i u emisiji 7+. Narodna skupština RS-a usvojila je dokument pod nazivom Protest protiv kršenja općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini i općeg međunarodnog prava koji se upućuje kao odgovor na radnje preduzete u okviru glasanja o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Odlukom o rezoluciji o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a biće potpisan kraj Bosne i Hercegovine, a sa sjednice vlade RS-a biće predložen mirni razlaz. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, gostujući na srbijanskoj televiziji, sramotno ismijavao žrtve genocida u Srebrenici. O ovim temama večeras razgovaramo s gospodinom Ramizom Salkićem, zastupnikom u Narodnoj skupštini RS-a. Dobro vam veče i dobrodošli u naš program. Dobro veče vama, vašim gledalcima i hvala na prilici. Hvala lijepo. Gospodine Salkiću, sutra se očekuje glasanje u UN-u o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Kakav epilog očekujete? I evo, nekako većina je saglasna da će ova rezolucija zaista biti usvojena. Šta će to značiti za Srebrenicu, za Bosnu i Hercegovinu, ali generalno i za cijeli svijet? Pa, ja se nadam da će jedan velika većina država članica Ujedinjenih nacija Generalne skupštine glasate za ovu rezoluciju i time stati na stranu istine i pravde, stranu porodica, stranu žrtava i da će biti na suprotnoj strani od onih koji negiraju genocid i veličaju ratne zločince. Ja ovo doživljam kao novu priliku da prije svega pripadnici srpskog naroda shvate da negiranje genocida, negiranje sudskih presuda, veličanje ratnih zločinaca nije put u budućnost, već da se trebaju suočiti sa onim što je dokazano i presuđeno i prihvatiti to kao činjenice, poštovati žrtve, iskazivati pijetet i odustati od veličanja ratnih zločinaca. Ja, dakle, mislim da bi to bila velika stvar. Sa druge strane, naravno, nakon ove rezolucije, postojaće obaveza članica Ujedinjenih nacija na neki način da se sjećaju žrtava genocida u Srebrenici i obilježavaju 11. juli kao dan sjećanja, što je naravno jedan novi iskorak u smislu širenja istine. Sutra će sjednica vlade RS-a biti održana u Bratuncu gdje će biti položeno vijence srpskim žrtvama iz rata. Kako kaže Milorad Dodik, tražili su i dozvolu od memorijalnog centra da u Srebrenici polože također vijence. Tvrdi da je Srebrenica greška tadašnjeg rukovodstva i da su njegove iskrene namjere po ovom pitanju. Šta vi mislite? Da li su i koji je njegov krajnji cilj? Zašto sutra sjednica? Zašto u Bratuncu? Svjedočeći pred Haškim tribunalom, gospodin Milorad Dodik je bio svjedok odbrane. Dakle, on je svjedočio u korist Karadžića i Mladića, što je u potpunosti u suprotnosti sa onim što danas govori da je greška. Dakle, on tom svjedočenju nije kazao da je to bila greška, niti se ograđivao, već je pokušao spasti one koji danas slijedi, koji veliča i koji smatra herojima. Dakle, naravno da to što Milorad Dodik govori nema veze sa njegovim unutrašnjim osjećanjima i razmišljanjima, već je to potreba u ovom trenutku pred usvajanje rezolucije da pokušaju napasti izjavu, dobrovoljiti još neku članicu Ujedinjenih nacija da stane na stranu negatora genocida. Dakle, poruke koje šalje Milorad Dodik i koji će vjerovatno sutra poslati iz Bratunca i Srebrenice su poruke koje dodatno otežavaju unutrašnje odnose među građanima u Bosni i Hercegovini, ali i dodatno postiču negatore genocida da nastave činiti to što su dosta činili, nažalost. Posljednjih sedmica su nekako pojačane razne vrste prijetnji koje dolaze iz RS-a od zvaničnika, pa i poruke kada kaže da ne mogu Srbi ili Bošnjaci živjeti na istom teritoriju, disati isti zrak. Posljednje su te kada kažu da će političke odluke RS-a osvijestiti Bošnjake. Na šta se tu može misliti? Pa to su blagorečene ozbiljne prijetnje. Dakle, ozbiljne prijetnje koje su izrečene na jedan blaži način u odnosu na ono kako je ratni zločinac Karadžić govorio 1992. da će Bosna i Hercegovina nestati, da Bošnjaci, Muslimani se neće moći odbraniti. Dakle, to je sad samo malo upakovano u celofan da, ako ne daj Bože, nešto se desi u budućnosti, oni ne bi se smatrali odgovornim da su posticali to nasilje
i ugrožavanje mira i stabilnosti. Politika koju zagovara i provodi Milorad Dodik nije u interesu mira i stabilnosti. I bez da izreknu jednu prijetnju, jasno je da oni idu u smjeru ugrožavanja mira i stabilnosti i generalno na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine, ali i u regionu stvaranja ambijenta nesigurnosti i pokušaja stvaranja ambijenta unutar međunarodne zajednice i unutar domaće javnosti u potrebi podjele teritorije Bosne i Hercegovine u interesu mira i stabilnosti. Kako to one izvrću teze? Dakle, poruke Milorada Dodika treba čitati sa više strana, razumijevati na različite načine i izvlačiti ozbiljne pouke kako ne bismo došli u nezgodnu situaciju. Kada govorite o tim otvorenim prijetnjama, pa i onim skrivenim namjerama, nekako ne možemo, a da ne postavimo pitanje koje se tiče povratnika i situacije i atmosfere u kojoj povratnici žive sve ove godine. Posebno sada, evo kada se čeka ova rezolucija o genocidu u Srebrenici, kakva je atmosfera tamo? Pa mi smo svoji na svome, mislim. Imate djecu koju sad trebate objašnjavati riječ povratnik. Da. Imate djecu koja su rođena 2001. i 2002. godine i sad su veliki i postavljaju pitanje što nas zovu povratnik. Dakle, nema više povratnik. Mi smo tu. To su naša ognjišta, to je naša domovina. To mogu nas samo nazivati kako god da hoće. Mi smo svjesni okolnosti, svjesni ambijenta. Mnogi su ljudi koji sad žive tu, koji su prošli sve najgore i ima strah za porodicu, za djecu, što je razumljivo i logično, ali ljudi su uvjereni da će ostati tu gdje jesu i da su radili ispravan i pravi korak. I ono što je važno, očekuju od institucija države da im garantiraju sigurnost, bezbjednost na prostoru, cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Da li to čine? Pa, mi možemo kazati da kad govorimo o policiji entiteta RS, da su naša različita iskustva od nekih pozitivnih do veoma loših iskustava i da mi očekujemo i da ta policijska agencija uradi sve na zaštiti svih građana, ono što je njihova ustavna obaveza. I naravno da je veće povjerenje u institucije države Bosne i Hercegovine, u SIPOS-u, ne znam, u graničnu policiju, to su, govorimo, uniformisanim licima koja se kreću na tom prostoru. Ja vjerujem da ako oni budu radili posao na pravi način, oni već možda imaju detektovane krizne situacije koje bi mogle nastati i imaju evidentirane ljude koji bi mogli ugroziti bezbjednost građana. Dakle, to bi trebalo da imaju ozbiljne policijske agencije. Ja se nadam da imamo neku od ovih da su ozbiljne. Da, pa evo i u parlamentu treba da se izglasa zakon o kažnjavanju napada na povratnike. Pa pretpostavlja se da bi trebalo da bude kažnjen zatvorom do, čini mi se, 3 godine. Da li je apsurd to što u Bosni i Hercegovini nemamo adekvatne, tačne podatke o broju napada na povratnike? Pa, problem je komunikacije policije i tužilaštva u entitetu RS. Dakle, policija sačini nekakav izvještaj, uzme neke izjave, proslijedi tužilaštvo, onda tužilaštvo tu uzme i okarakteriše kao incident u saobraćaju. Ova slika izjava se iz Kamenice i u Kamenici se Fudin pretučen. I to je okarakterisano kao sukob u saobraćaju. Dakle, ne na djeskoj nacionalnoj osnovi. Iako sve ono što su govorili napadači, pa i skup na kojim su prethodno bili, na kojim je govorio predsjednik entiteta RS, nedaleko na području između Zvornika i Osmaka i Šekovića, dakle, jasno ukazuju da su oni imali, da su oštrašćeni, da su bili pod nacionalnim nabojom kada su napali Sejfudna. Dakle, i onda ono što napiše policija, tužilaštvo, pa imali smo slučaj u Bratuncu da je Osman napadnut, dječak, momak na ulici, da kada je njegov advokat pokrenuo disciplinski postupak, da tužilac nije uradio ništa, onda je ta tužiteljica iz Bijeljine pokrenula postupak protiv njega, da je on isprovocirao da bude napadnut. Dakle, to je čitav jedan sistem u kojem se želi stvoriti
ambijent i okruženje u kojem mi nismo sigurni, ne trebamo se osjećati sigurni kako bi odustali. Ali oni moraju da znaju da mi nećemo odustati. To je Bosna i Hercegovina, to je naše. I mi smo tu došli da živimo u miru nakon svega što nam je počinjeno, ne želeći da budemo remetilački faktor, ali sigurno ne možemo ni trpiti sve ove napade. Zbog toga insistiramo da institucije rade svoj posao. Tako je. Prije puta u Njujork, srpski predstavnici predvođeni Dodikom, Vučićem i Porfirijem odlučili su se pomoliti. Vjerujem da ste upratili te rituale. Porfirije je blagoslovio Vučića, održao je kratak politički govor, negirao je genocid u Srebrenici i kazao da će srpski narod snažno podići glas protiv historijskog revizionizma. Gospodine Salkiću, kada poredimo rad i djelovanje Srpske pravoslavne crkve danas i 90. godina, koliko se to razlikuje? Je li došlo do nekih određenih velikih promjena? Pa ovi koji imaju kratku pamet, koji ništa ne čitaju, misle da je ovo iznenađenje, ovo je kontinuitet djelovanja Srpske pravoslavne crkve. Dakle, kada su vojnici RSA išli da izvršavaju genocid i ubijaju Bošnjake, sigurne zone u Srebrenici, oni su osveštavani, posipani onom vodicom od strane nekih sveštenika. I to smo mogli da vidimo. Na jednom snimku sam imao priliku da vidim oficira vojske RSA, činim se Živanovića i Kačavendu u Srebrenici, gdje se taj oficir hvali Kačavendi Vladiki da je naredio da se sruši džamija, da nije više ruglo u gradu. Dakle, i to je samo bilo dva dana, možda tri posle okupacije Srebrenice. Dakle, to je jedan kontinuitet koji je vodila i drži dakle, Srpska pravoslavna crkva i ona je dakle, izvor svi ovi dešavanja u političkom životu, u entitetu RSA u Srbiji. Dakle, jasno je da oni vuku glavne konce i kad god da je došao u Banja Luku, rekao je da je došao u drugu srpsku državu, dakle, dolazite u nečiju kuću, a onda remetite kućni red, a to je kršite ustav države Bosne i Hercegovine. Dakle, jasno je da Srpska pravoslavna crkva ovdje smatra da su postigli neke ciljeve tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, da su jedan dio teritorije donekle pravoslavizirali, da su dobili ime i da sad trebaju raditi sve da sačuvaju tu administrativnu jedinicu, da je pokušaju odvojiti od Bosne i Hercegovine i pripojiti Srbiji i ostvariti vjekovni cilj da pređu granicu na Drini. Veliki Srpski sabor biće održan 8. juna u Beogradu. Učesnici kažu da će to biti svojevrstan odgovor na, kako tvrde, sramnu rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Vučić kaže da će tu potvrditi jedinstvo naroda i njegovo pravo da očuva svoje ognjište. Nekako potencira sve vrijeme kako je priča krenula o ovoj rezoluciji o tom ognjištu, o pravu da se brani, o eventualnim sukobima i njihovom pravu i odgovoru na to. Kako vi to tumačite? Pa i Milošević je govorio od 90. da srpski narod ima pravo da se brani i da srpski narod ne smije niko da bije. Dakle, a onda je poveo srpski narod u agresorski pohode i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini i na Kosovu. Dakle, taj narativ treba da pripremi srpski narod da su oni ugroženi, da trebaju biti spremni na borbu, na odbranu. A zapravo radi se o potpuno drugoj stvari. Na negiranju genocida i na veličanju ratnih zločinaca oni odgajaju nove generacije koje će slijediti njihovu politiku, a oni zapravo slijede politiku Srpske pravoslavne crkve. Dakle, to je jedan zatvoren sistem i svaka priča o istini njima smeta zato što narušava njihov koncept da drže svoj narod zatvoren, izolovan od spoljnih svijeta u smislu istine i negiranje genocida i veličanje ratnih zločinaca im jako dobro dođe kao mehanizam da ostvare te svoje ciljeve koji su cilje Velike Srbije pretočeni u srpski svijet i oni se ponašaju na način da je to sve na neki način Srbija i da je pitanje vremena kada će to i formalno postati. Srpski sabor u kojim oni sada pričaju bio je zakazan prije nego što se
znalo za rezoluciju. Pričalo se da će biti u prvoj sedmici maja mjeseca, onda su to dobro iskoristili da kažu ok, mi ćemo to pomjeriti nakon rezolucije, pa da kažemo da je rezolucija proizvela Srpski sabor i zaključke i odluke na tom Srpskom saboru, što dakle nema nikakve veze, jer oni svakako su imali zacrtane ciljeve, imaju zacrtane ciljeve i svoju politiku koja je neovisna o nekoj rezoluciji, već samo se može tražiti izgovor u nekoj rezoluciji za njihove postupke. Da. Tvrde je da nisu odgovorni za genocid, za agresiju. Htjela sam vas pitati zbog čega im onda smeta usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici, ali evo, poprilično ste dali odgovor na to pitanje. Pa vidite, u principu, genocid je presuđen. Da. I rezolucija ništa u tom smislu ne može ni promijeniti, ni pojačati. Rezolucija treba njih samo da opomine da su na pogrešnom putu i da trebaju se prilagoditi vrijednostima za koje je većina civiliziranog svijeta. Iako se u toj rezoluciji ne spominju ni imena, ni prezimena, ništa što bi moglo negdje aludirati na počinioce, opet im smeta. Pa oni se upiru da nisu Bosanci, a kad dođu u Beograd, ljudi im kažu gdje ste Bosanci. I onda im pada sva priča. Želim da uporedim na način da sama priča o genocidu u Srebrenici kod njih budi osjećanje, jer oni znaju šta su radili, budi osjećanje kolektivne odgovornosti. I mi ne trebamo se pretjerano truti da mi njima dokazujemo da je to individualna odgovornost. Ako se oni tako osjećaju i ako misle da je to ispravno i da im je lijepo u takvom osjećanju, pa nek se tako i osjećaju. Dakle, to je njihova stvar. Oni drže sami sebe zarobljene u kolektivnoj odgovornosti, drže svoj narod zarobljen u kolektivnoj odgovornosti. Mi ih ne tretiramo tako. Mi samo ono što tražimo jeste da se poštuju donesene presude, međunarodne presude, da se ne veličaju ratni zločinci i da se ne vređaju žrtve. To su te tri stvari koje oni treba da urade. Da li će se oni osjećati da su kolektivno krivi, da li je neko pojedinačno kriv, to je njihova stvar i njihov subjektivni osjećaj koji je ponekad ima i veze sa objektivnošću. Da, gospodine Salkeviću, malo čas sam kazala da su ove učestale pretnje i loše poruke o Bosni i Hercegovini nekako u posljednje vrijeme sve češće. Da li vi smatrate da bi odgovor probosanskih snaga trebao biti adekvatniji, da bi se trebao više čuti? Pa njihove su politike ojačale nakon što su izabrali sebi političke predstavnike iz reda bošnjačkog naroda sa kojim mogu raditi ono što žele. I nakon što su dobili mehanizme i poluge da upravljaju određenim procesima. I ranije je Milorad Dodik pričao ovako o nekim stvarima, ali je znao da postoji neka vrsta brane, postoji neka vrsta prepreke. Mi vidimo da je zadnje dvije, tri godine, pa evo dvije godine, došlo do ozbiljne eskalacije, njegove politike, jer je svjestan da sa druge strane nema partnera unutar bošnjačkog naroda koji razumiju šta on radi i koji su spremni ući sa njim u svaku vrstu političkog konflikta, sprečavajući ga da radi, jer su pod pritiskom potrebe i želje da ostanu na pozicijama na kojima su izabrani. Tako da u ovom trenutku, govoreći o nekoj probosanskoj politici, teško je kazati u nekom jedinstvenom obliku. Nedavno je ruski ambasador u UN-u govorio kako će usvajanje rezolucije Bosnu i Hercegovinu vratiti u stari sukob. Srbija, pa možda i Kina i Rusija nekako sve vrijeme potenciraju taj sukob. O kakvom sukobu govori i zbog čega govore sve vrijeme o tome? Pa Rusija ozbiljno koristi Srbiju i bosanske Srbe da drži ovdje tenziju i mogućnost potpaljivanja nekog žarišta novog, plašeći Evropu i Ameriku i Britaniju da oni imaju utjecaj ovdje na Balkanu. I on to s jedne strane radi. S druge strane, opet, Srbija računa da ako je u dobrim odnosima sa Rusijom, ima nekog jakog, velikog zaštitnika za svoja politička djelovanja i oni se međusobno potpomažu u tim nastojanjima da ovdje drže tenziju. Ne vidim ja šta bi trebala rezolucija da proizvede i šta će ona promijeniti osim jačanja potrebe i stvaranja obaveze za,
za potrebu kolektivnog sjećanja na zločin genocida na stanovnicima sigurne zone UN Srebrenica. E sada, naravno, kada se bude obilježavao 11. juli, kada neko bude htio da napravi neki referat, da napravi neku vrstu predavanja, pa naravno da će uzeti činjenice koje su presuđene pred međunarodnim krivičnim sudom i toga se oni boje. Da. Dakle, naravno, kad vi dođete da se pripremate za ovu emisiju, da ćete uzeti neke činjenice koje su relevantne informacije, nećete uzeti nešto što nije provjereno. A provjereno je ono što je dokazano na sud i onda će zapravo na površinu izaći sve ono o čemu oni danas pričaju. Gospodine Sakiću, kažete da Srbija ima zaštitnika. Ima li ga Bosna i Hercegovina i treba li nam zaštitnik? Pa Bosna i Hercegovina ima svoje prijatelje. Dakle, oni su i na zapadu i na istoku. I to su prijatelji naše domovine Bosne i Hercegovine bili i tokom agresije. Neki su nas malo više pomagali, neki manje. Neki su nam davali veću ili neki manju zaštitu. Ali nemojmo zaboraviti da su stotine hiljada naših protjeranih stanovnika završili na zapadu gdje su uživali blagodati života i egzistencije, a mnogi su i ostali jer su procijenili da mogu tu imati dobre uslove za život. S druge strane, naši prijatelji sa istoka pomagali su našu odbranu i sigurno ne do Bog da dođe do neke eskalacije. Mi ćemo imati još više prijatelja nego što smo imali 1992. godine. Sa druge strane, i ova zemlja je stabilnija, i ozbiljnija, i snažnija, i izgrađenija sa institucijama da se suprotstavi onima koji misle naštetiti građanima ove zemlje, teritorijalnom integritetu i suverenitetu. I građani trebaju da vjeruju institucijama i da insistiraju na institucija da budu bolje, jače i spremnije da se suprotstavi nekim neželjenim situacijama. Održano je ročište Miloradu Dodiku. Jeste li ispratili danas ovo? Iznijeti su neki materijalni dokazi. Nije dozvoljeno odbranika koji je zahtijevala da se obrati, odnosno da svjedok bude Kristijan Schmidt. Kako vidite rasplet ovog suđenja? Danas sam cijeli dan bio na skupštini, nisam mnogo toga upratio, ali ono što mogu da pretpostavim, malo što sam vidio, dakle, to je jedan novi cirkus pred sudom Bosne i Hercegovine sa ciljem da se proizvede neka vrsta incidenta, kako bi kazali ponovo da je Sarajevo protiv Srba, Srbi ugroženi u Sarajevu. A sa druge strane, u sudnici ništa novo. Dakle, jasne su stvari, jasno je kršenje Ustava, jasno je ono što su zakona, jasno je što je uradio Milorad Dodik i ako bude pravde, on će biti osuđen zajedno sa direktorom. Je li ovo teza tužilaštvu? Šta vi mislite? Pa tužilaštvo i sud, oni su sada na jednom ozbiljnom testu i mi očekujemo da ga položi. Gospodine Salkiću, hvala vam mnogo što ste govorili za HR televiziju. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program i portal hayat.ba. Doviđenja.